Sljedeće nedelje je važan hrišćanski praznik, zovemo ga Cveti. Sva četiri evanđelista su opisale taj veoma važan događaj kada Isus Hristos u nedelju pred njegovu smrt na krstu i vaskrsenje ulazi u Jerusalim. Do tada Isus Hristos nije dozvoljavao i nije hteo da govori ljudima da je on car, da je on taj Mesija, a Isus Hristos sada ulazi na magarcu. Ulazi na magarcu u Jerusalim i dok on ulazi svečano, triumfalno, apostoli njegovi ga slave, pevaju poznate psalme i citiraju psalam 118 koji kaže Osana, Hosana, blagosloven je onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Na jevreskom Hosana znači Bože spasi nas, Bože smiluj se, Bože spasi nas sada. I vidimo da Isus Hristos dolazi na magarcu i to nam daje dve poruke. Prva poruka jeste da Isus Hristos je ponizan. Tada su vojskovođe, generali ulazili ponosno kočijama, s konjima, dolazak u Rim, neki generala posle određenih pobeda, to su bili triumfalni događaji, prolazili ste kroz triumfalnu kapiju. Međutim, Isus Hristos je ponizan ovde i traži samo da ga ljudi proslave. Ljudi ga slave, ljudi imaju grančicu u ruci, oni pevaju te poznate psalme. Takođe, Isus Hristos ulazi na magarcu da bi ispunio proročanstvo koje je zapisano u proroku Zahariji u 9. poglavlju od 9. do 13. stiha. Ja ću pročitati par stihova. Kaže, kažite kćeri Sionovoj, evo car tvoj dolazi krotak jašući na magarice i na magaretu, mladunčetu tegleće životinje. Ceo taj tekst govori da dolazi car, da dolazi Mesija koji će jahati na magarcu, da će on doneti mir i da će on osloboditi zatvorenike i dati im nadu. To je bilo proročanstvo, jedno proročanstvo koje govori o dolasku Isusa Hrista i njegovoj službi. Isus Hristos ulazi na taj dan, to je 10. dan meseca Nisana. Na taj dan porodica je kupila jagnje živo, porodici su pripremili to jagnje koje je 4 dana živjela s porodicom i onda su oni to jagnje morali da prinesu kao žrtvu umjesto greha te porodice. Glava porodice stavila ruke na to jagnje i sveštenik je zaklao i žrtvovao to jagnje radi greha te porodice. I na takav način Isus Hristos se prikazuje, ulazi u Jerusalim i on kaže ja sam taj spasitelj, ja sam taj Mesija, ja sam to jagnje Božje koje daje svoj život za grehe čitavog sveta. Tako dok budemo slavili praznik Cveti, budemo slavili tu pobedu, pobedu nad zlom, pobedu nad grehom, važno je da se setimo i da postavimo pitanje kao što su ovi ljudi u 11. stihu postavili pitanje ko je ovaj Isus? Ko je Isus Hristos za mene? Svetopismo jasno govori da Isus Hristos je potpun Bog i potpun čovek, da Isus Hristos je spasitelj sveta, da je On došao ovde na ovaj svet da bi Bog pokazao ljubav prema nama, da plati tu cenu koju mi nismo mogli da platimo, da uzme naše grehe iz prošlosti, da nam da snagu i silu Svetog Duha za sadašnjost i da nam da večnu nadu za budućnost. Ja hoću da vas izazovem, da vas pozovem, da pročitate jedno evanđelje i da postavite to pitanje ko je Isus Hristos i šta On meni nudi. Ja kada sam poverovao u Isusa Hrista, moj život se promenio. Shvatio sam koji je moj smisao, svrha i zašto sam ovde na zemlji. Nek nam Bog pomogne dok slavimo Cvete, dok slavimo Vaskrs, da postavimo ta pitanja i da bolje upoznamo Isusa Hrista koji je opisan u evanđeljima.